U galeriji RTS-a predstavljena je reprezentativna fotomonografija Nikola Tesla, autora Milovana Matića. Za ovu monografiju, ovaj neumorni naučnik koji više od tri decenije istražuje život i rad Nikole Tesle, nedavno je na memorialnoj konferenciji u Americi dobio medalju Tesline naučne fondacije. Nova monografija posebno će biti zanimljiva mladim generacijama zbog takozvane magije uvećane realnosti. Potrebno je da se mobilni telefon usmeri ka stranici sa aplikacijama i time se ona aktivira sa bogatim audio-vizuelnim materijalom. Uz kompakt disk materijal, fotomonografija sadrži bogat ilustrovani materijal, hronološki poređene više od 200 fotografija i faksimile autentičnih dokumenata. U ovoj fotomonografiji običan čitalac i onaj koji nije dovoljno upoznat sa Teslom i onaj koji misli da sve zna, onaj koji misli da sve zna, naći će puno novih i tačnih informacija. O Nikoli Tesli, on je živio u vreme žute štampe i postoje razne špekulacije i vidjet će po prvi put mnoge fotografije, znači prvo objavljivanje i vidjet će po prvi put neke nove podatke, ali tačne, ponovo kažem tačne. Tokom putovanja Teslinim tragom po Evropi, Milovan Matić snimio je 30 fotografija, a u monografiji je još 9 novih iz hotela New Yorker, koje je snimio Joseph Kini, autor zapisa o hotelu gde je Tesla proveo posljednje godine života. Nijedan značajan politički ili bilo kakav događaj u Srbiji nije prošao da njega nisu intervjuicali, da nisu tražili njegovo mišljenje. New York Times je objavio oko 700 članaka o njemu. Nikola Tesla kaže, poznao sam 5 američkih predsjednika, od kojih su se dvojica posebno interesovali za mene. Nikola Tesla je dao mišljenje o kralju ubistvu 1903. Nikola Tesla je lično napisao nekrolog u New York Timesu kralju Aleksandru Karađorđeviću. I toliko je tih događaja. On je predvideo tok i trajanje i završetak Prvog svjetskog rata. Znači, on je uvijek bio aktivno uključen i na svoj način. U skladu sa Teslinim mislima da je znanje opšte dobro i da ono mora da bude besplatno i dostupno svima, baš kao i energija, i ova monografija je pisana za široki auditorijum, namenjena svim generacijama, ljudima različitog nivoa i profila obrazovanja. On je u stvari otvorio vrata toga sveta, da kažem, nauke, tehnike, tehnologije i drugim ljudima, tako da su oni u stvari videli da tu ima nečeg interesantnog i da mogu i oni nešto tu da nađu za sebe. A pisao je tako da oni to, bez obzira što nemaju to neko matematičko, fizičko, ajde priznanje ili računarske tehnike, oni to mogu da shvate. I na jedan lep način, što je vrlo teško napraviti tako jednu slojevitu prezentaciju koja može i mladima da čitaju, i mladi ljudi, mogu tinejdžeri da čitaju, što je za njih vrlo važno, da vide kako se kreira jedna profesija, prosto kako da budete uspešni u profesiji i kako da napravite neke vrhunske rezultate. Teslina naučna fondacija iz Filadelfije pokrenula je inicijativu da monografija bude uvrštena u školski program Sjedinjenih Američkih Država. Američki đaci znaju da naprave minijaturni visokonaponski transformator, ali ne i zašto se zove Tesla, kaže Milovan Matić, koji je do sada objavio o Tesli 15 knjiga, 2 CD-a, 5 feljtona i stotinak manjih i popularnih članaka. Njegovo životno delo, međutim, još uvek nije objavljeno. Reč je o bibliografiji Nikole Tesle, gde ima više od 20.000 bibliografskih jedinica na 30 svetskih jezika. U štampi će biti 5 enciklopedijskih tomova.